Dramatičan incident potresao je sinoć stanovnike ulice Tabaci u Sarajevu kada je muškarac sa inicijalima TŠ uhapšen pod sumnjom da je iz vatrenog oružja ranio KH u lijevu nogu. Prema riječima portparolke Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Mirsihe Novalić, pucnjava se dogodila u 23 časa i 15 minuta, izazivajući strah i nelagodu među građanima tog kvarta. Nakon brze reakcije policije, TŠ je identifikovan kao glavni osumnjičeni za izvršenje krivičnih djela izazivanja te opasnosti teške tjelesne povrede nad KH. Tužilac je odmah naložio obavljanje uviđaja na mjestu zločina, nakon čega je osumnjičeni prebašen u prostorije za zadržavanje lica lišenih slobode. Sarajevska policija pozvala je građane na smirenost i saradnju, dok istražitelji nastavljaju raditi na rasvjetljavanju svih okolnosti ovog incidenta. Situacija je pod kontrolom, a javnost će biti blagovremeno obavještena o daljem razvoju događaja. Očekuje se da će istraga detaljno utvrditi motive pucnjave i okolnosti pod kojima je do nje došlo, a TŠ će se suočiti s pravdom prema zakonu kantona Sarajevo.